Na svečanom zatvaranju 57. mosti na stadionu Branoševac u Novoj Varoši uručene su pehari najboljim ekipama, ali i pojedincima koji su ostavili srce na terenima na kojima su se takmičili. Nagradu za fair play i sportsko viteštvo uručeno je ekipi Kolašin. Titulu najuspešnije takmičarke MOSI ponela je Milica Tomašević, atletičarka iz Ivanjice sa osvojene 3 medalje, dok je za najuspešnijeg takmičara proglašen Miloš Raović, atletičar iz Priboja sa osvojene 4 medalje. Najkompletnija gostujuća ekipa je ekipa Priboja. Generalni plasman u ženskoj konkurenciji ponela je ekipa Sokolca, dok je u muškoj konkurenciji ekipa domaćina. I za sam kraj, titulu sveukupnog pobednika ponela je domaća ekipa Nove Varoši. Previše sam ponosan na to što niko od njih nije na gradskim stadionima, na sportskim terenima u Novoj Varoši otišao i odlazi iz naše opštine sa bilo kakvom povredom. Oni su došli ovde da promovišu sebe, svoje porodice i svoje opštine i gradove i dobro je da se vraćaju sa peharima i zahvalnicama svojim najmilijima odakle su i otišli u Novu Varoš. Hvala vam što ste vašom mladošću i lepotom utkali sve ono što je bilo prljavo i ružno, za koji su možda imali deo razloga da nas kritikuje, ali verujem posle ovakve manifestacije i vašeg učešća i vašeg duha tolerancije, mladosti i vaše lepote, da Nova Varoš ne samo da uživa bolji ugled u opštinama u okruženju. Verovatno smo na mnogo boljoj poziciji u Zlatiborskom okrugu, u čitavoj Srbiji, ali i u drugim državama i onima koje nisu bile učesnice ove MOSI, velike MOSI porodice. Domaćini su zastavu MOSI svečano uručili sljedećim domaćinima, a to je opština Kolašin. Predali ste nam jedan veliki zadatak kako da pokušamo da budemo približno dobri domaćini i organizatori kao vi. Zato ćemo se potruditi da iduće godine budemo dobri domaćini i sve vas pozivam da dođete u Kolašin i budete naši gosti. Još jednom se zahvaljujem našim domaćinima koji su nam mnogo pomogli i od kojih smo mnogo naučili kako da iduće godine organizujemo MOSI igre. Hvala im još jednom i na sinoćnoj promociji koju smo imali ovdje u gradu i hvala im na svemu što su učinili za nas. Varošani, čestitam vam uspješno organizovane igre i želim vam svako dobro. Živjeli! Nesumnjivo je da će i opština Kolašin organizovati MOSI na zavidnom nivou. Do tada ostaje da se prisjećamo čari 57. ali i ranijih nadmetanja naroda tromeđe Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Srpske.